sad ću ja njim, ako treba da im reknem, mm-hmm. sad da ugasi, da zaustavi. Budo! Ugasi! Ugasi, okay, sluši, nema šta. Ne, sad će dadi da će odmah prestati otvaravati. Ugasi, mlin, ovo ubacivanje. Sve jasno, ne moraš se mući, meni sve jasno. Gledaj, okej, okay. Još uvijek ubaciva. Jasno, pa izbacuje vlagu jedna na sve. Izbaciva okay. Vlagu. Okej. Okay. Trebno samo da vata da pokrašim. Jaka vatra. Silovina, sirova, tek vljevena. A vi nastavite sad ubacivati ovdje, slobodno. Dakle, nastavite ubacivati ovdje, slobodno. Evo su moći, eto je sad izbačen. Da. Evo, ovo je suha pilovina. Ok, mogu oni nastaviti ubacivati sad, može? Može. Sljedeći video.